Bošnjačka stranka smatra da je ispravno pomoći poslodavcima i privrednim subjektima u uslovima poslovanja izazvanih krizom i koronavirusom COVID-19, u očuvanju postojećih radnih mjesta i nastavku privređivanja. Bošnjačka stranka će se u institucijama zalagati za kreiranje novih aktivnih mjera za nezaposlena lica u cilju njihove konkurentnosti na tržištu rada i otvaranju novih radnih mjesta. Također, zalagat ćemo se i da u saradnji sa lokalnim upravama razvijamo lokalnu preduzetničku inicijativu, otvaramo biznis inkubatore i kroz startup centre pomažemo otvaranju novih radnih mjesta i pomoći privredi u lokalnim zajednicama. Bošnjačka stranka smatra da je ispravno pomagati preduzetničku inicijativu, preduzetničke ideje, otvarati nova radna mjesta i time omogućavati dobrim biznis idejama da postanu izvor egzistencije za pojedince i njihove porodice i da tako pomognu pospješivanje ukupnog biznis ambijenta u državi. Bošnjačka stranka smatra da je jedino ispravno stalno raditi na unapređivanju položaja osoba sa invaliditetom, na njihovoj edukaciji i unapređivanju njihovih sposobnosti u cilju punog uključivanja na tržištu rada. Smatramo da država treba izdvajati više sredstava kroz Fond za profesionalnu rehabilitaciju, za njihove biznis ideje, za projekte koji se tiču zapošljavanja osoba s invaliditetom i za subvencioniranje radnih mjesta za one poslodavce koji zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Bošnjačka stranka, Rafet Husović, ispravno.